Poštovani gledalci, slikom smo ponovo u sportskoj hali Jezero gdje očekujemo početak drugog povremena utakmice 12. kola prve futsal lige između Ekonomca i Niške Kalče. Posle 20 minuta rezultat je 4:1 u korist kragujevačkog tima. Janjić, Rajčević, Kocić i još jednom Janjić bili su strelci za domać. Jedni gol za Kalču postigao je Micić. A s početka drugog poluvremena za Ekonomac Momčilović, De Souza, Janjić, Kocić i Rajčević. Što se tiče Kalče, tu su Pavlović, Stanković, Alen Kocić, Denić i Antonić. Zaustavljen je taj prvi napad u nastavku susreta, pokušavaju niški igrači da organizuju akciju. Aut za Ekonomac već je izveden. Janjić. Rajčević je došao do lopte. De Souza. Prolazi De Souza, bar se tako činilo. Krajnjim naporom zaustavljen od strane Kocića. Rajčević dugom loptom pokušava da ponovo pronađe Brazilca. Još jednom na pravo mesto Alen Kocić. Jedni igrač koji je pomenut žutim kartonom u dosadašnjem delu susreta. Denić. Alen Kocić pokušava da kombinuje sa Micićem. Stanković. Alen Kocić. Stanković. Antonić kao golman igrač. Antonić. Zaustavljen od strane Rajčevića. Stanković. Stativa. Pokušao je Alen Kocić. Lopta kod De Souze. Rajčević, Janjić. Zaustavili su ovu akciju domaćina igrači Kalče. Stanković. Sa igračem više u polju pokušavaju da niši futboleri pariraju domaćem timu. Antonić, Stanković, Alen Kocić gubio loptu, De Souza, oduzeo loptu Denić, po zemlji udarac Alena Kocića, bez problema tu loptu zaustavio golman Momčilović. De Souza, Janjić, Rajčević, De Souza, Kocić, Rajčević, De Souza, Rajčević ulazi u sredinu, ipak je pokušao da proigra De Souzu, na kraju aut za Ekonomac. 17 minuta i 8 sekundi do kraja utakmice. Dakle, ovo je prvi meč od dva uzastopna koji će Ekonomac u samo 3 dana odigrati na ovom istom parketu. Već u petak od 21 čas rival će biti ekipa Bečeja. Ide napred Micić. Nije uspio baš kao u 18. minutu da savlada sa iskosa sa leve strane Momčilovića. Nezgodno ovo bilo za Momčilovića. Evo vidimo kako je to bilo.
mali prekid. Ostaje Momčilović među stativama, nastavilo se sa igrom. Stanković. Alen Kocić. Pogodio De Souzu, prazna je mreža sada niškog tima. Kocić. Evo prvog prekršaja gostiju u nastavku susreta. U prvom poluvremenu smo napravili šest. Janić u finišu izveo kazneni udarac sa 10 metra koji je pretvorio u četvrti gol za Ekonomac. 16 minuta i 42 sekunde do kraja ovog meča. Kocić je kod lopte, pored njega De Souza, napred su Janjić i Rajčević. Šutirao je De Souza, lopta je pogodila Stankovića, potom i Micića, aut za Ekonomac. De Souza. Rajčević. Janjić. Pored gola, ali korner za domaći tim. Kocić. Posle kornera i aut za Ekonomac. Rajčević. Stigao je da izblokira Denić. De Souza. Kocić. Kakvi driblinzi Kocića. Efektno je pokušao da završi ovu akciju. Međutim, ostaje 4-1. Druga lopta napred prema Deniću. Jednom pa drugi put Denić. U oba navrata Momčilović na visini zadatka. Kocić u novom naletu za domaće. Prejako i previsoko za Janjića. Nešto dinamičnija igra u poslednje dve, tri akcije na obe strane. Ali nema nove promene rezultata. Dakle, na snazi onaj koji je postavljen u toku prvog poluvremena. 4-1. Radovanović izgubio loptu. Prekršaj igrača Ekonomca. Prvi u nastavku susreta. Surugžić je u igri umesto Janjića. A Antonić kao golman igrač u postavi Kalče. Ilić. Stanković. Ilić. Kombinuju gosti na sredini terena. Antonić prema Radovanoviću. Nije uspeo da prihvati loptu. De Souza pogrešio u predaji. Posle loptu pravo noge Iliću. Stanković izgubio duel sa Rajčevićem. Istrčao je Pavlović na vreme. Izbacio loptu out. 15 minuta i 23 sekunde do kraja ovog meča. 4-1 vodstvo kragujevačkog tima. De Souza. Dobro se postavio Radovanović. Kocić, De Souza. Ide napred De Souza iz daljine. Oštro je to bilo. Dobra reakcija golmana Kalče. 15 minuta i 15 sekundi. Do kraja utakmice. Rajčević. De Souza. Nisu se baš najbolje. Sada razumeli igrače Ekonomca. Zlatković. Stanković. Antonić. Stanković. Ilić. Zlatković. Odvede loptu De Souza samo za kratko. Stanković. Ilić.
Stanković. Slatković. Interveniše Rajčević, Kocić. Rajčević. De Souza. Uf. Loše proigravanje od strane Brazilca. Aut za Kalču. Bojović i Vesić u postavi domaćeg tima. Radovanović pokušava da prođe pored desnoj strani. Zaustavio ga je Kocić. Nov napad Kalče. Stanković. Radovanović. Evo prilike, Radovanović pored gola. 4-1 i dalje rezultat. 13 minuta, 46 sekundi do kraja utakmice. Kocić traži Surugžića, glavom je igrao van prostora 6 metara Pavlović. Kocić. Bojović. Efektno, ali još jedno na pravom mestu golman Kalče. Još jedno Bojović na polovini gostiju. Surugžić. Oduzeo loptu Radovanović. 2 na 1 sada, Ilić. Pridodaje se Zlatković. Fantastična reakcija Nemanje Momčilovića. Refleksna. Fokušić je vrlo brzo i ekonomac igračem više umesto golmana. Imaće Rajčević tu ulogu, da vidimo još jednu tu reakciju golmana ekonomca, zaista sjajno intervenisao u ovoj situaciji. Stanković, Antonić. Stanković. Radovanović. Stanković. Još jednom odlični Momčilović. Kocić. Ilić. Aut za Kalču. Stanković. Antonić. Ilić. Pokuša Ilić, odbranio Momčilović. Hoće li sada uspeti da zatrese mrežu na drugoj strani? Ne, nije mu pošlo to za nogom ovoga puta. 12 minuta i 27 sekundi do kraja. 4 prema 1, prednost domaćeg tima. Ilić, slab prijem. Greška sada Kocića, ali još jedno Momčilović. Nekoliko njegovih izuzetno dobrih intervencija. U drugom poluvremenu, sada evo, te situacije kada ekonomac igra s igračem više umjesto golmana. Otišao Momčilović na klupu. A Rajčević, taj igrač više u polju za Krgujevčane. Kocić. Bojović. De Souza. Bojović. Surugžić. Pogrešili su sada igrače ekonomca. Ne uspeva. Stanković. Da, iz prve. Pogodi nebranjeni gol Krgujevačkog tima. Ne može Surugžić dođe do ove lopte. Aut za Kalču. Pogrešili su sada i gosti. Bojović. De Souza, Bojović. Kocić. Bojović još jednom. De Souza. Zaustavio ga je Radovanović. Kocić. De Souza. Bojović. Kocić. Surugžić. De Souza. Kocić. Bojović. De Souza.
Evo prilike Bojović, Rajčević za 5-1. 30. minut mekša. Slobodan Rajčević, njegov drugi gol na utakmici. I timeout zatražen za klupe Kalče. Idealno mesto za nove adrenalinske izazove. Arena Fun Factory u Plaza centru. Bowling, streličarstvo, free climbing i arkadne igre. Organizacija sportskih rođendana i team buildinga. Dođite i sjajno se zabavite, a u pauzi odmorite u prijatnom ambijentu našeg kafea. Proverite zašto smo jedinstveni. Arena Fun Factory u Plaza centru. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Tours. 331-534. Garantovano najpovoljnije. Nastavljeno je sa igrom. Posle minuta odmora zatraženog sa strane gostiju. 5-1. 10 minuta 35 sekundi do kraja utakmice. Ilić, greška, pokušao iz prve, Kocić sa preko pola, neprecizno, ponovo lopta za niški tim. Alen Kocić, zaustavio ga je Bojović, Suruđić, iskusa sa ove strane, pogodio stativu, ostaje 5-1. Kocić ispred Denića, Ilić, De Souza čvršći u ovom duelu, Kocić, De Souza, prekršen zaustavljen Brazilac, drugi po redu. Ponovo Rajčević u igri kao golman igrač. Janjić, De Souza. Ima određenih problema. De Souza. Nastavljaju sa akcijom domaći igrači. Kocić. Bojović. Rajčević. Ponovo do lopte dolazi Janjić. U trenutcima kada se činilo da je gotovo sa napadom ekonomca. Suruđić. Rajčević. Kocić. Suruđić. Kocić. Rajčević. Bojović. Pokušao je da uposli Janjića. Kocić, Suruđić. Kocić. Suruđić. Kocić. Bojović. Kocić. Rajčević. Bojović. Kocić. Janjić, iskosa, šutirao je, ipak je golman Kalče poslednji, zahvatio loptu, korim za ekonomac. Kocić. Janjić, Kocić, Bojović, Rajčević, Kocić, Suruđić. Kocić, Bojović, Janjić. Dugo traje ovaj napad ekonomca sa igračem više u polju Kalče. Denić za trenutak, pa potom Ilić, zaustavili su napad Kragujevčana. Janjić, Rajčević, Suruđić, Kocić, Bojović, Kocić, po
pogodila je lopta Ilića, ali bila se van terena. 7 minuta i 52 sekunde do kraja. Bojović, Surugžić. Strpljivo poletu tu mrežu oko gola Kalči, igrači ekonomca. Pokušao je Kocić, a timeout zatražuje trener Ivan Božović. Duh starih dobrih kafanskih vremena u ambijentu restorana Kumovski konak u Opornici. U specijalitete ispod sača, hrana i piće, što kažu, bogato. Sve ono što ste nekad voleli na samo 4 km od grada. Restoran Kumovski konak u Opornici. 561-061. Sedam i pol minuta do kraja utakmice u kojoj je već odavno pitanje pobednika rešeno. 5-1, jasno da u najvećem delu ovog susreta vreme se koristi kako bi se uigrale neke određene varijante, baš kao što je ova koju smo imali da gledamo poslednjih nekoliko akcija Krgova Ekšana, dakle sa igračem više, činili su to i igrači Kalče. Uspio na taj način da se Rajčević upiše u strelce u 30. minutu kada je povisio prednost ekonomca na 5-1. Kragujevčani u napadu. Surugžić, Bojović pored desne stative. Sada napad za Kalču. Radovanović, Stanković nasumično na polje, u polovinu ekonomca. Još jednom siguran Momčilović, ovoga puta i u strčavanju, posle nekoliko briljantnih atraktivnih intervencija s početka drugog poluvremena. Bojović je vratio loptu u igru, Momčilović neprecizno ka Kociću, lopta za ekipu Kalče. Antonić, aut za Kalču. Zlatković, Antonić, Radovanović, Stanković, Zlatković, Radovanović, još jedan Zlatković. Odbranio Momčilović, da vidimo sada Momčilović pored gola. Niz drugog pokušaja Momčilović iz svog golskog prostora nije uspio da pogodi mrežu na suprotnoj strani. Nešto što je svojstveno njegovom kolegi Miodragu Aksentijeviću. Izborio se samo za trenutak Bojović za loptu, uporan je kapiten ekonomca. Dobar dribling, odlični Vidan Bojović. Šta je samo uradio sada popularni Britva? Zaradio aplauze. Jasno, bilo je ovdje prekršaj nad njim. Treći igrača Kalče u drugom poluvremenu. Aut za goste. Izlazi Pavlović iz igre, umjesto njega ponovo Antonić. Stanković. Osvaja loptu Janjić, evo prilike, Janjić. Uspio je da sačuva svoju mrežu Radovanović. Umao da potom bude kažnjen za svoju nepažnju. Stanković. Out za Kalču. 5.38 do kraja, 5-1 vojstvo Kragujevčana. Stanković, Alen Kocić, pa Zlatković. Alen Kocić,
zaustavio taj napad za trenutak. Mladen Kocić, lopta kod Momčilovića i treći put neuspešno. 5 prema 1 i dalje. Uf, kakav je žestok udarac dobio sada Vidan Bojović. Žuti karton za Radovanovića. Bilo je to žestoko, ali nije bilo namere jasno od strane Radovanovića. Četvrti prekršaj igrača Kalče. Pridigao se Vidan Bojović. Nastavit će sa igrom. Janjić, Kocić. Janjić. Kocić. Bojović. Kocić. Surugžić. Kocić. Janjić. Tačno 5 minuta do kraja utakmice. Rajčević pogrešuje, ali potom izblokirao Radovanovića. Uporni Vidan Bojović. Uspio je sada Mladen Kocić da zaustavi ovaj nalet Radovanovića. Zlatković. Antonić. Stanković. Antonić. Zlatković. Na suprotnoj strani Stanković. Ulazi Stanković. Stativa. Stigao ovo loptu Janjić, ali vratio Radovanoviću. Još jedna stativa. Dalje traje ta akcija Kalče. Antonić. Zlatković. Antonić. Stanković. Zlatković. Zaustavljen ovaj napad, ali izgubio loptu Kocić. Micić. Začula se pištoljka, aut u korist ekonomca. Janjić. Kocić. Vesić po desnoj strani. Odbrana Pavlovića. Aut sa desne strane za Kragujevčane. Kocić. Surugžić, Simić, Kocić. Simić, Vesić. Surugžić, Kocić. Nije došla ta lopta do Rajčevića, ali bit će aut za ekonomac. Kocić. Rajčević. Paralela koja odlazi van terena. 3 minuta i 5 sekundi do kraja meča. Stanković i Vesić, duel 1 na 1. Neko sa klupe Niškog tima će morati da napusti taj prostor. Vratno je tu bilo nekog dobacivanja. Traju te rasprave, ali ostaje na snazi ta sudijska odluka. Aut za ekonomac, klopte Slobodan Rajčević, dvostruki strelac u dosadašnjem toku susreta za domaći tim. E, sada su stekli uslovi da se nastavi sa igrom. Kocić, Simić,
Kocić, ponovo Simić. Simić. Dobro, Niša je zatvorio ove situacije sa u kojima Ekonomac ima igrač više. Surugžić do Kocića, ponovo Surugžić, Vesić, evo sada može biti opasno, Simić, neprecizno. Ostaje 5 prema 1, 2 minuta i 2 sekunde do kraja. Osvojili su loptu igrači Ekonomca. Kocić. Kombinuje sa Janićem, sa Rajkšićem na sredini terena, ponovo Kocić. Dobra odbrana Pavlovića. Simić. Surugžić. Vesić, evo prilike, Vesić, ipak nije imala ta lopta dovoljno snage da dođe do gola. Ispred Surugžića Stanković je loptu izbacio u aut. Bojović. Poslednji minut utakmice u toku. Već sam rekao, već u petak Ekonomac u istoj hali. Odmerit će snage sa ekipom Bečeja. Taj susret će pokušati u 21 sat. Ponovo uz direktan prenos putem interneta na stranici www.iposport.net. Evo šuta Janića u finišu prvog poluvremena bez promjene rezultata. Stanković. Micić. Ne može da prođe pored Bojovića. Kocić. Lopta za igrača Ekonomca. Četvrti prekršaj igrača Kalkše. Pokušaj Kocić, izblokirao ga je Radovanović. 12 sekundi još do kraja. Aut sa desne strane, Surugžić kod lopte. Kocić. Rajkšević, nije došla lopta do Janića, ali nastavlja se ipak napad Ekonomca, doduše lopta vraćena na polovinu domaćih i kraj meča. Pobeda Ekonomca 5 prema 1, po dva gola postigli su Janić i Rajkšević, jedan Kocić, jedan strel za goste bio je Micić u 18. minutu. Poštovani gledalci, bilo bi to sve što se tiče ovog susreta. Ponavljam još jednom, Ekonomac Kalkša 5-1 u utakmici 12. kola prve futsal lige. Hvala na pažnji, ostanite dalje uz naše programe. Prijetno! Vrhunski dizajn, moderna tehnologija, snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salcano, izbor šampiona.